kako se u odnosu na sve to postaviti. Znači, mi jednostavno ovde imamo, ja to kažem i ne samo ovde, svuda ću govoriti, jednu marionetsku izdajničku vlast koja je potpuno korumpirana, koja se potpuno otuđila od države i od naroda i koja je okupirala ovu zemlju. Da, jaki 20 minuta pa da iskoristimo ovo vreme. Samo još ovo da kažem. Ako predsjednik države učestvuje u privatizaciji Kuršumlijske banje, da imaju snimljeni dokazi, izjave predsjednika države gde kaže da podržava tu privatizaciju, da će država da preuzme vlasništvo banje, da je pusti u funkciju, 15 godina ne radi, strateški prostor i sve ostalo. Ja sam to pratio pomno jer sam odatle sa tog prostora, jako mi je bitno. Znači, ali prostor je potpuno devastiran. I on kaže da će to država da preuzme, da stavi u funkciju ostalo. Okreće priču. Po njegovoj sugestiji i naredbi izuzima se potpuno nezakonito, nelegalno, na silu imovina Kuršumlijske i Vranjske banje iz imovinske karte PIO fonda. Imovina PIO fonda je i privatna imovina penzionera. To je stečeno. Kradeš im penzije, smanjuješ penzije, aj sad kaže diže penzije, vraća. Šta vraćaš, ono što si mi dužan? Znači, izuzeo je nešto što finansira penzije. Tako je. Po njegovom direktnim instrukcijama. I šta je bilo posao? To ne krije sadašnji vlasnik Kuršumlijske, Prolomske i Lukovske banje. On dole plaši one ljude u Kuršumliji za sve što radi, on kaže, rekao predsjednik. Bio kod mene na Božić, odnosno na Badnji dan. Igra šah sa njim mislim, sve to u redu. To se takve stvari nedopustive. I on Kuršumlijsku banju 3 puta spustaju cenu tendera. Da bi je kupio, rekao sam za bagatelu, 72 € po kvadratu. Znači, potpuno novo. I 10 hektara zemlje. 10 hektara zemlje, 16.000 kvadrata prostora. Za milion i? 400.000. I sad gledajte šta se dešava. Smanjuje se cena, znači se došlo do tih 1.400.000. Onda se ide, neka projekcija se pravi da će rekonstrukcija i stavljanje u funkciju banje koštati oko 3 miliona €. Pa sa tih 3 miliona dižu na 6 miliona €. Pa sa tih 6 otišlo se na 12 miliona €. Znate zašto? Da. Da bi se od tih 12 miliona € uzele subvencije od države 50%. Znači, a uz to, u vreme kupovine Kuršumlijske banje, Fond za razvoj Republike Srbije za objekat u izgradnji u Lukovskoj banji, istog tog preduzeća, odnosno pravnog lica Planinke, gradi se hotel, bez jedne dozvole, građevinske, bilo kakve dozvole, na tuđem zemljištu, potpuno na crno, aplicira za subvenciju države i dobija 6.620.000 € na ime subvencije. Znači, gde ima? I gospodin Raičević kaže, rekao predsjednik. Dole kad ga neko pita, on kaže, rekao predsjednik. I on to ne krije. Znači, dobija se subvencija za objekat 1.620.000 € koji se gradi potpuno na crno. A ovde jure ljude, ne znam, za garaže, do duše Beograd je već druga priča. Ovde pričaju dozvole, zatvor, pola Bežanijske kose, Surčina, sve radi na crno. Ja to znam, nek me neko zove da me pita gde, ja ću da ga odvedem, evo sad trenutno na 10 gradilišta gde nema papira. A mogu da vas pitam, pisao je njim? I gledajte, i znači to ovaj gospodin uzima i sad ne znam, nemam informaciju, da li je dobio ovih 6 miliona. Znači, on ako dobije od države 6 miliona, od poreskih obveznika, dobije 6 miliona pomoći, subvencije. Platio je 1,5 miliona, opet od državnih para koje je dobio na ime onog hotela u Lukovsku banju koji je radio na Divlju. On je platio i plus mu ostalo 200.000 €. Neću da razmišljam, mada i to je pitanje, gde su tih 200.000 €. A dobio je cijelu Kuršumlijsku banju od državnog novca i dobit će još 6 miliona da je stavi u funkciju. Stavljanje banje u funkciju onako kako je sad zamišljeno ne može da košta više od 3 miliona € u odnosu na ono što sad treba da se uradi. Zašto se daje još 3 miliona?
I sad je ova komisija za borbu protiv korupcije, Savet za korupciju, ovo o čemu vam govorim javno potvrdila. Ono što ste vi ranije... Ono što sam ja u Ninu dao gospodinu... Kad je to bilo? 2014... Kad je to bilo? Koja? U Ninu objavljeno. 2020. godine u martu mesecu. U martu, pardon. Šutalo se 8 meseci. Sad je ta priča, potpuno moja priča koja je predata Ninu, potvrđena kroz ovaj Savet za korupciju. Državna, evo, znači tu sam ohrabre, nešto se dešava i neki pomaci se prave. Drugo, svojevremeno unazad par meseci prozivam u odnosu na ovo što mi se desilo sa firmom, ovo kako su mi oteli, prozivam između ostalog i Ministarstvo za infrastrukturu. I govorio sam da su ukrali abnormalno velike pare, kroz fingiranje utroška materijala, kroz cene, kroz sve i svašta. Znači, Državna revizorska komisija je isto tako, pre 4 dana, slučajno ili namerno, ja opet ne znam, ali malte ne ponovila moju priču, da su koridori, putevi Srbije, izvinjavam se, potrošili nenamenski samo u 2018. i 2019. 500 miliona eura. Drugim rečima ukrali.